egzistira u Švicarskoj, još jednom dokazuje da nije zaboravilo rodnu zemlju. Ovo udruženje 2. marta u Sempahu organizuje smotru folklora i humanosti povodom Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Prema informacijama koje su nam potvrđene u udruženju Ključka dijaspora u Sempahu će 2. marta biti održana smotra folklora i humanosti i samog naziva ovog skupa koji se održava povodom Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Jasno je da će to biti prilika da Ključani koji se nalaze na privremenom radu u Švicarskoj pruže pomoć svojim sugrađanima koji teško žive. Kada govorimo o radu udruženja Ključka dijaspora treba istaći mnogobrojne humanitarne akcije koje su bile usmjerene prema socijalno ugroženim stanovnicima Ključa, bivšim pripadnicima armije Bosne i Hercegovine, ali i djeci sa posebnim potrebama. Pa sljedeći naš program je 2. marta koji osnivamo humanitarnu zabavu, godišnjicu naše dijaspore i nadam se, pozivam se ovom televizijom sad unaprijed 2. marta svi se odzovu našem pozivu u Sempahu koja će biti održana humanitarna zabava za pomoć ugroženima i bolesnima u Bosni i Hercegovini. Ključka dijaspora već 2-3 godine, ovo je 3. godina već radimo znači humanitarne koncerte. Pored toga imamo svoju organizaciju koju smo registrovali ovdje u Švicarskoj kao humanitarnu. Imamo svoju internet stranicu i već smo stekli ugled jedne uspješne organizacije koja prvenstveno pomaže Ključane, ali gledamo isto da i ostali dijelovi Bosne i Hercegovine ne zanemarimo. Predsjednik udruženja Ključka dijaspora Emir Kujundžić nam je rekao da će 2. marta u Sempahu Ključani još jednom pokazati da Bosnu i Hercegovinu, ali i tradiciju bosansko-hercegovačkih naroda nikada neće zaboraviti, kao ni svoje sugrađane kojima će pružati pomoći u narednom periodu. Smotri folklora i humanosti Ključke dijaspore u Sempahu prisustvovat će i načelnik općine Ključ Nedžad Zukanović te predstavnici nevladinih organizacija. Nansen Dijalog